بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، دلودي بونكدا pobrkaju pojmove, pa ponekad smatraju emanetom da je emanet koji im je dat, da im je to blagodat, da je to nimet. Onda izjednače emanet sa nimetom, a ponekad ili često ne znaju pravu definiciju nimeta. Šta je nimet? Nimet je svaka blagodat koju ti Allah dao, preko koje ćeš se još više približiti Allahu subhanahu wa ta'ala. Da li to bio novac? Da li to bila supruga? Da li to bila djeca? Da li to bila kuća? Da li to bilo mjesto u društvu? Ako to sve što imaš te i dalje drži na Allahovom putu, dini islama, još te više približi Allahu, budeš darežljiviji ako se poveća imetak, pa budeš bogobojazniji kad se oženiš, pa budeš skromniji kad dobiješ djecu, budeš blaži, merhametniji, budeš većeg razumijevanja prema drugima kad dobiješ poziciju, e to je nimet. To se može reći da je nimet. A onaj nimet koji te odalje od Allaha, s kojim te Allah iskuša, a ponekada kazni sa ni'metom, to nije ni'met. To je kazna. To je istidrak. Allahovo iskušenje tebi, da ako padneš na njemu, prelazi sa iskušenja u kaznu. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنْسَانِ أَعْرَدْ, kaže Allah. A mi kad insanu kakav nime dadnemo, on se okrene. Opario se, kaže, nema ga niđe. Teška li je ta para i težak je taj novac koji te odvede u džamije daleko. I teška li je ta supruga koja te svojom pričom i svojim ponašanjem odvede da ni o čemu drugo ne razmišljaš, samo da njoj ugodiš. Pa gdje je džuma, kaže, džaba je žena, veli, protiv i sad nisam više sam, imaju dvoje djece, kaže, moram zaraditi, nema me na džumu. Pa moraš li postiti? Kaže, ne mogu ni postiti, kaže, teško mi radim, kaže, valja zaraditi dinar. Boga mi, težak je taj dinar i bit će on težak na sudnjemu danu, kad se okači taj dinar ovrat. Tako da ni'met ima svoje granice, ima svoj oblik. Ista stvar data dvojici ljudi. Jednoga približila Allahu i ostavila ga na džadi islama, a ista je taj ni'met drugog odvelo u zabludu. O istoj stvari se radi. Jedna se zove ni'metom i na njoj se zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala, a drugo nije ni'met, drugo je kazna. Pa zbog čeg je Arabi kazna? Zato što se igrao sa Allahom. Zato što kad si dovio i govorio, gospodaru moj, ko na dvojica u Kur'anu, ja Rabbi, daj nam da imamo, mi ćemo zaista biti dobri. Čim budemo imali svaki vakat u džami, po šta me sprečava ovo? Alhamdulillah, mi je olakšao, imam 2000 platu, imam ovo, dolazi, kaže, ništa ne mora raditi, postao gazda. Dobio mjesto u svome društvu, dobio poziciju. I šta će me sad spriječiti da ustanem na sabah? Spriječit će te grijesi, moja ahbab. Šta će me spriječiti da odim na džumu? To što si svoje čitavo srce posvetio toj 2000 i tim parama i tim autima i tako dalje. E, to će te spriječiti. I onda će to biti kazna, a ti straži od Allaha da ti olakša. A u tvom srcu je bilo, ja Rabbi, dadni mi, mislio si da možeš Allaha prevariti. Da Allah ne zna ono što je u srcima. Daj Allah, samo se oparim, nijedan siromah neće pored mene proći, da mu ja neću dati. Pa se kasnije stisnuo, kad god te ko pita, najgori su, kaže,
najgori su ljudi oni koji, kaže, imaju, a kukaju. Jer samim time negira Allahu blagodat koju mu je dao. Zato Allah kaže: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." I zato ti pričaj o Allahovim blagodatima koje ti je dao. Reci si zdrav sam, bolan, nemoj. Malo te nešto bocne, kakav si, vala, dervera se, kaj nije se ko prije. Pa šta je, vidiš li kaj dobro? Vidim, Boga mi, kaj mogu i novine pročitati bez naočala. Možeš li hoda do džamije? Mogu, alhamdulillah. Možeš li ujutru doručkova, smeta, ali ti šta, jedeš sve, sve vam ukaje, pa šta ti treba više? Pa vidi blagodati što smo nabrojali. A dovoljno da se po čitav dan govori alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Zar nije dovoljno? Jeste. A emanet, to je onda posebna priča. Kad ljudi emanet vide nijemetom, povjeriš mu mjesto u društvu, pozicija mu povjerena, a on to smatra da ga je Allah time obradovao, da mu je to nijemet i da je to samo za njega. E to onda problem. Ashabi Allahovog poslanika, ali salatu wasalam, kada bi i preuzimali emanet, da budu vođe, da budu emiri, da su načelnici jedne općine i tako dalje, jednog vilajeta, da su halife, oni kada bi to prihvatali, oni bi to shvatali emanetom, a ne ni'metom. Čak bi plakali na tom svojom pozicijom. Pa Omer ibn Abdulaziz, kad nije, samo što nije umro kad je prihvatio, kada mu je kralj rekao: "Ti si za mene nasljednik." Pa on prekinuo tada lanac prinčeva i kraljevstva. I zato ga islamski učenjaci nazivaju petim ispravnim halifom. Ali je plakao noćima nad tom pozicijom. Zašto? Zato što Omer ibn Abdulaziz rekao sebi: ovo ti je emanet, ovo nije blagodat preko koje ćeš se ti okoristiti. Ne, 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 nikako. Ovo je emanet gdje će te Allah iskušat, hoćeš li biti kako treba ili nećeš. Pa dobro razmisli, brate muslimanu. Kad te Allah počasti emanetom, jer Allah kad počasti emanetom, rekli smo kod nijameta ovamo, ili ćeš to ispoštovat pa će biti nijamet. Pa ćeš na onome svijetu kad dođeš, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je Ebu Zer rekao, kada ga Ebu Zer pitao da ga negdje postavi na neku poziciju, između ostalom kraju hadisa dolazi: Ebu Zer, vlast je, kaže, propast i poniženje na sudnjemu danu, osim onome koji ga uzme onako kako je Allah zadovoljan, kako treba. E onda će taj da bude sa poslanicima, sa šehidima, sa dobrim ljudima. Ali Boga mi, čovjek koji dobije poziciju, kada je snašao se maš, ali enoga kaže postao ministar, enoga postao ovo ili ono. Snašao se. Znači on smatra da je to nimet, što je dobio par hiljada, pa tih par hiljada ode za noć. Pa zar nismo vidjeli, zar ne vidimo svojim očima da milioni znaju za noć otići? Milioni, pa i milijarde. Pa šta će ti milijarda, kad gledam skoro na internetu snimak gdje se najbogatiji čovjek na svijetu ubija. Pored njega sjedi njegova supruga i on potpisuje kako ne može više čovjek. Ne može više da živi. Najbogatiji čovjek na svijetu uze pop i napise ovdje za minutu umri. Da Allah sačuva. Jer su te milijarde bile njemu blagodat ili kazna? Allah je kazna. Džabu milijarde. A ona ideja do što ima penziju od 200 maraka, 300. Pa zahvali Allahu Đalešanuhu na onom hljebu. I na kahvi ono jutarnju. Što se može da osvali kajmak, onda posvali krišku. To je blagodat. Pa taj dedo s tom kriškom ustane pa i podne klanja. To nije kazna. Nemoj ko da bi pomislio da taj manjak nijameta kod njega, što on nema za ujutru da se najede mesa, da ovo, da je on nešto uskraćen. Ničim on nije uskraćen. Samo treba da se malo strpi, a na sudnjemu danu svi će onda da progledaju. I ko nije vidio i ko jest. Svi će onda da progledaju. E onda će se neki dobro obradovat i reći: hvala ti Allahu što si mi uskratio na onome svijetu. Pa da sam znao sebe da reguliše. A neki će se dobro ražalostiti zato što nisu znali na kojim način
treba postupiti na ovome svijetu. I nemojte nikada u svom životu, kad dobijete emanet, da ga smatrate nijametom. Emanet je emanet, što znači povjerenje. I kad dobiješ neko mjesto, povjeriti se nešto. Pa preko toga kaže, ono, postoji direktor, pa ima dobru platu. Jel taj direktor poštuje i ispoštuje ono što mu se naredi? Jel on, taj isti čovjek, jel milostiv prema onima koji su mu podanici ispod njega? Jel pravedan prema njima? Ili je silnik i ovakav onakav? Ako je prvo, blagoli se njemu. A ako je drugo, Boga mi to nikakvo, to je pronevjera emaneta i nikakva ta blagodat nije. Tako da znamo, da razgraničimo šta je emanet, šta je nijamet. I nikako to dvoje da ne pomiješamo. Onog trenutka kad budemo pomiješali emanet i nijamet, vidjet ćeš kako se ljudi otimaju za funkcije. Vidjet ćeš kako ljudi samo sebe uguravaju. Samo da se on kao, ja sam sebe, alhamdulillah, štelio, meni je fino. A dobro, šta je s drugim bratom muslimanom? Kaže, bit će, Allah će svakog obskrbiti. Pa jest. Ali tebi je dat taj emanet. Možda imaš priliku da drugog brata muslimana isto dovedeš onaj na mjesto gdje će on koristiti svom narodu, gdje će se zaposliti. Međutim, to su ashabi, nisu takvi bili. Prve generacije muslimana sigurno nisu takve bile. I zato je kod njih išlo glatko, a zato kod nas često ne ide glatko. Pa kaj, šta je ovo, alhamdulillah, radimo, i... ali nema se. Prije neku noć nazovem jednog insana i tako u priči kaže on, ma nema se, kaže, čak se možda i u dugove ušlo. A nema ga godinama, samo radi, alhamdulillah, odite do mraka, radi čovjek. I to je fino da musliman ima da radi, da ima kod sebe radnik. Pa rekao, vjeruj mi, što onda nek uzme tespih u ruku, rekao, i nek zikri. Ako će u dugove. Ako ćeš u dugove s biznisom, radiš već 15 godina taj biznis. Brate moj, džamija, svaki vakat, jedi onaj pogače i kajmaka, jer tebi to ne ide. Zadao se ovamo na dunjalku, nemate nigdje. Alhamdulillah, radi obskrbe. Da i druge muslimane obskrbiš, da rade kod tebe. Sve je to u redu. Ali profitiraj, brate dragi, makar imaj ti para. Ako si već toliko se zadao za dunjalku, savjetujem svakog muslimana, ako se već zadao da imaš nekakav svoj biznis, da odete do mraka radiš, da dođeš kući, samo klanjaš jaciju i odmah ti glava na jastuk, makar zaradi te pare. Nemoj sebi dozvoliti da nakon 10-15 godina u nekakve dugove ulaziš zbog toga. Nego budi čovjek koji je imućan, zaradi, pomozi drugim muslimanima koliko možeš. Molim Allah da ove riječi budu od koristi svima nama. Još jednom čestitam svakom muslimanu za novu godinu koji neće proslaviti. Novu godinu koji će ostati svojim porodcama, čuvati svoju tradiciju, din i islam, svoju čast, svoj obraz, svojih kćeri, svojih sinova, i koji će na jedan fin način reći svojoj djeci, djeco naša, nije ovo naše. Ovo urlanje i plašenje beba i starijih ljudi, i skakanje i izluđivanje, i onda da se svako plaši po ulicama, šta će se desiti nakon 12 kad se oni ponapijaju i izađu napolje, to nije naše. I ja ću biti najsretniji onog dana kad nijedan musliman u Bosni i Hercegovini ne bude to slavio, i kad svi ostanu u svojim kućama, i kad ne bude onog novogodišnjeg programa. Molim Allah da nas pomogne u svakom hajru. Subhanak Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.